zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast što ste se odazvali pozivu i što možemo da predimo ovakav jedan prijem koji već tradicionalno, naravno, godinama se radi na kraju školske godine kada se sumiraju rezultati. I ova školska godina je bila jako uspešna i za vas pojedinačno, ali i za školu. Ove školske godine je 83 vas predstavljalo gimnaziju pa i Pirot na državnim takmičenjima. Interesantno je to što se iz godine u godinu ponavlja da imamo takmičare na državnom nivou iz svih onih oblasti koje se izučavaju u gimnaziji. Od srpskog jezika preko stranih jezika, fizike, istorije, biologije, hemije, pa sve do sporta. Još jedan dokaz da se ovde obrazuju svestrane ličnosti. Zaista su naši učenici najuspešniji, čućete kasnije i na nivou grada, ali ovo što ste vi postigli ove godine je zaista značajno na nivou Republike Srbije. 83 vas, sa vama su radili profesori, mentori, 23 profesora je svoje slobodno vreme, zahvaljujući vašoj ljubavi prema nauci i entuzijazmu, provodilo sa vama i vikendima. Srećemo se tu i subotom pa i nedeljom i naravno da sav taj trud mora da pokaže i da da neke rezultate. Nagrade će vam biti dodeljene, novčane nagrade, na završnoj svečanosti koja će biti 25. juna u sali Doma kulture sa početkom u 11 sati. Znači, svi oni koji su osvojili od prvog do trećeg mesta na državnom takmičenju će dobiti novčane nagrade kao i njihovi mentori. Mislim da treba da se čuju, naravno, imena svih onih koji su nas predstavljali na državnim takmičenjima ove godine. Vi znate i sami da su se takmičenja odvijala širom Srbije, u Beogradu, Novom Sadu, Petnici, Zrenjaninu, Tršiću, Sremskim Karlovcima, Nišu, Vranju, Zaječaru itd. itd. Puno sredstava smo tu naravno uložili i za vaša putovanja, i smeštaj, i ishranu, i uglavnom ste dobijali i po neki džeparac. Naravno, sve to zahvaljujući podršci lokalne samouprave i zahvaljujući trudu zaposlenih u školi.